Centar za monitoring istraživanja akreditovao je preko 1000 posmatrača koji će pratiti izborni proces na sam izborni dan. Ono što je važno pomenuti je da ćemo mi kao i prethodnih puta obavještavati građane, obavještavati javnost o svim tokovima koji se tiču samog izbornog procesa i samog izbornog dana u tačno određenim satnicama i na tačno određen način. Naime, mi ćemo putem naših posmatrača dobijati blagovremeno sve informacije sa biračkih mjesta na kojima će oni biti. Oni će nas obavještavati o svim eventualnim nepravilnostima, isto tako obavještavaće nas po zaključenju po zaključenju spiskova i o samom procentima izlaznosti, a nakon toga i o samim rezultatima na osnovu kojih ćemo mi obavještavati sve građane o tome kako teče predsjednička trka i kako se odvija sam dan izbora. Ono što je isto tako važno pomenuti da je riječ o projektu koji je podržan od strane Njemačke ambasade i ovom prilikom im se zahvaljujemo na tome. Naime, uz njihovu pomoć Centar za monitoring i istraživanje će biti važan činilac u samom procesu demokratizacije, u samom procesu obezbjeđivanja fer uslova u Crnoj Gori, zato što ćemo mi na jedan objektivan i nepristrasan način obavljati funkciju koja je ključna u datoj situaciji. Naime, bez obzira na sve, bez obzira na to što je riječ o 2018. godini, i dalje cijenimo da je uloga civilnog sektora u samom procesu izbora i odvijanje fer i slobodnih izbora veoma, veoma važna. Želio bih istaći da će svi građani imati priliku da nam se obrate i da nas prate putem društvenih mreža, ali i putem medija, i oni će biti informisani na koji način također mogu da nas obavijeste o svim eventualnim nepravilnostima koji će se dešavati tokom izbornog dana. Naši mobilni timovi bit će na terenu, naša također kancelarija bit će sve vrijeme mobilna tog dana i moći će da nam javljaju sve eventualne nepravilnosti, a mi ćemo i o tome obavještavati javnost. Svi zaposleni u CEMI-u će tog dana prikupljati te informacije i zajedno sa pravnim timom o istim obavještavati građane.